Postoje određene prednosti gazirane vode, ali i mane. Gazirana voda može da bude dobro osveženje tokom toplih letnjih dana. Međutim, dok je neki ljudi često piju, drugi ipak smatraju da ona nije tako zdrava za organizam. Postoje određene prednosti gazirane vode, ali i mane. Razlika između mineralne i obične vode je samo u mehurićima i dodatnim mineralima, ovo su neki od argumenata za i protiv mineralne vode. Prednosti konzumiranja kisele vode. Kad je toplo vreme, kisela voda će vas osvežiti i zameniti gazirani sok koji je pun šećera i samim tim veoma nezdrav za organizam. Zahvaljujući mineralnoj vodi, unećemo dovoljno magnezijuma, cinka i kalijuma u svoj organizam. Takođe se smatra da kisela voda dobro utiče na koncentraciju i da smanjuje nivo umora. Kisela voda dovodi do smanjenja bolesti srca, pogotovo ukoliko konzumirate onu koja sadrži magnezijum u sebi. Utiče na poboljšanje gustine kosti i smanjuje rizik od kardiovaskularnih bolesti. Pomaže i kod problema sa varenjem i kod zatvora. Kisela voda ne sadrže šećer u sebi, hidrira telo i osvežava organizam. Ako se konzumira na prazan stomak, kisela voda stvara osjećaj sitosti, zbog čega vam može biti dobar saveznik u borbi sa gubitkom kilograma. U tom slučaju izbegavajte mineralnu vodu sa dodatnim zaslađivačima. Još jedna stvar zbog čega je mineralna voda zdrava jeste to što predstavlja idealnu zamenu za gazirane sokove. Ako želite da poboljšate ukus mineralne vode, u čašu možete dodati krišku limuna ili pomoranđu i uživajte u svom omiljenom napitku. Nedostaci konzumiranja mineralne vode. Ranije sprovedene istraživanja su se bavile ispitivanjem uticaja mineralne vode na organizam, pri čemu su pokazala da konzumiranje gaziranih napitaka može negativno uticati na zdravlje kostiju. Smatra se takođe da gazirana voda potiče glad i da ne može organizam da održi dovoljno hidriranim koliko to može obična voda. Naučnici s univerziteta navode da se hormon gladi i grelin pojačava konzumiranjem gazirane vode. Ljudi koji piju gazirano vodu uz doručak imaju 5 puta veću koncentraciju ovog hormona. Studija koja se bavila uticajem mineralne vode na gustinu kostiju, tokom koje je jedna grupa ispitanika 8 nedelja pila litar gazirane vode, a druga litar obične vode dnevno, pokazala je da nakon završetka studije nije bilo nikakve razlike u gustini tkiva ispitanika između ove dve grupe. Međutim, situacija u kojoj bi definitivno trebalo da pijete običnu vodu umesto mineralne jeste nakon treninga. Ponekad gazirana voda može da izazove nakupljanje gasova u crevima i da izazove nadimanje i neprijatan osjećaj u stomaku, pa je potrebno da izbjegavaju ljudi sa osjetljivim stomakom. U suprotnom, slobodno možete da pijete gaziranu vodu, osim ako ne osjećate da vam ne prija ili imate neke smetnje.